U Srebrenici je služen pomen za stradale Srbe iz Podrinja. Osveštan je i Srpski kulturni centar Sveti despot Stefan Lazarević. U odbrambeno-otadžbinskom ratu u Podrinju je stradalo 3267 Srba, a od kojih je oko 900 Srebreničana. U spomen sobi postavljene su fotografije stradalih i nestalih, za kojima porodice i danas tragaju. Možda sam izgubila sam dosta i ljevira i ima i puno. Evo vamo sobe, ovo je spomen, svi su. Ima na dosta iz našeg sela. Nadamo se da će i oni koji ne vjeruju da je na području opštine Srebrenica stradao srpski narod, svratiti, posjetiti spomen sobu i Srpski kulturni centar i uvjeriti se u stravične zločine koji se desili srpskom narodu u Srebrenici. Sredstva za obnovu parohijskog doma u Srebrenici najvećim dijelom obezbijedilo je resorno ministarstvo. Svakako da ćemo u narednom periodu nastaviti da pomažemo sve kvalitetne programe koje boračka organizacija opštine Srebrenica bude provodila i u buduće. Episkop Zvorničko-Tuzlanski Vasilije u crkvi Pokrova Presvete Bogorodice služio je svetu arhijerejsku liturgiju i parasto srpskim civilima i borcima Srebreničkog kraja poginulim u otadžbinskom ratu.